Opšta bolnica Jagodina nalazi se u sedištu Pomoravskog upravnog okruga i kao samostalna zdravstvena ustanova, počev od 1. januara 2008. godine, obavlja specijalističko, konsultativnu i stacionarnu zdravstvenu delatnost na sekundarnom nivou koje obuhvata prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, specijalističke preglede, dijagnostičku obradu, lečenje, rehabilitaciju i zdravstvenu negu na polikliničkom nivou u okviru dnevnih bolnica i u toku hospitalizacije. Zdravstvena zaštita se pruža u namenski uređenim prostornim kapacitetima čija ukupna površina iznosi 15.670 metara kvadratnih. Kadrovsku strukturu u opštoj bolnici Jagodina čini 598 ugovornih radnika sa Republičkim zavodom za zdravstveno osiguranje, i to 114 lekara, doktora nauka, magistara, primariusa, subspecijalista, specijalista, doktora medicine, 360 medicinskih tehničara i sestara sa srednjom i višom stručnom spremom, 7 zdravstvenih saradnika, 4 diplomirana farmaceuta, 113 nezdravstvenih radnika. Važan faktor u kadrovskom potencijalu je kontinuirana edukacija i akreditacija zdravstvenih radnika, na što se ulažu znatna finansijska sredstva. U opštoj bolnici Jagodina u 2012. godini na bolničkom lečenju nalazilo se oko 10.928 pacijenata. U hiruškim službama izvršeno je 2.637 većih operativnih zahvata i veliki broj sitnih hiruških intervencija. U Jagodinskom porodilištu rađa se najveći broj beba u Pomoravlju, oko 825 u navedenom periodu, a oko 30% rođenih beba je sa teritorija drugih opština. Kao opšta bolnica u sedištu upravnog okruga, ova zdravstvena ustanova se nalazi na samom vrhu po kvalitetu, što se potvrđuje primetnim povećanjem priliva pacijenata iz susednih opština, ali i prvim mestom na rang listi Ministarstva zdravlja Republike Srbije u 2011. godini po kvalitetu rada u kategoriji gradova do 100.000 stanovnika. Opšta bolnica Jagodina je i akreditovana zdravstvena ustanova od 2011. godine. Veliki napori se također čine na obezbeđivanju finansijskih sredstava iz dodatnih izvora, donacija i sl., kako bi se stvorile što šire mogućnosti za nabavku najsavremenije medicinske opreme. Jedan od strateških ciljeva opšte bolnice Jagodina je da se organizacija i razvoj pružanja zdravstvenih usluga i medicinske nege odvija putem implementacije visokih standarda kvaliteta evropskog zdravstva, koji će se ostvarivati uz učešće svih zaposlenih, a uz aktivnu podršku i usmeravanje od strane najvišeg rukovodstva. Uprava. Menadžment opšte bolnice Jagodina čine direktor dr. Darko Miletić, menadžeri Milica Pavlović, diplomirani ekonomista, menadžer pomoćnik direktora bolnice. Direktor opšte bolnice Jagodina dr. Darko Miletić je osmislio i implementirao organizacionu i menadžment strukturu koja omogućava da opšta bolnica Jagodina pruža visokokvalitetnu i u smislu troškova isplativu negu širokoj populaciji grada Jagodine i drugih opština ovog upravnog okruga. Ovakva menadžment i organizaciona struktura uslovila je da opšta bolnica u Jagodini postane primer efikasnog, kvalitetnog i racionalnog poslovanja uz stalno unapređenje kvaliteta pruženih zdravstvenih usluga. Odeljenje interne medicine.
Interna medicina je grana i specijalnost medicine koja se bavi prevencijom, dijagnostikom i nehiruškim lečenjem bolesti odraslih osoba, naročito oboljenja unutrašnjih organa. Iako sam naziv interna medicina upućuje na unutrašnje organe, internista leči čoveka kao celinu. Interna medicina se ne bez razloga naziva kraljicom medicine. Svoju kraljicu medicine ima i opšta bolnica u Jagodini, a čine je 4 odseka. Kadrovska struktura obuhvata 15 lekara. Interno odeljenje ima 72 postelje, od kojih 6 u intenzivnoj nezi koronarne jedinice. Odeljenje interne medicine godišnje ostvari oko 35.000 ambulantnih pregleda, stacionarno zbrinjava blizu 3.000 pacijenata te ostvaruje 20.000 bolničkih dana. Pneumoftiziologija u Jagodini postoji još od 1952. godine. Danas je to odeljenje koje je svoj stacionar smestilo u zajedničkom prostoru sa odeljenjem za internu medicinu. Preseljenje i prostorno proširenje vezano je za završetak nadogradnje jedne od bolničkih zgrada čiji su radovi u toku. Iz svega iznetog jasno se može zaključiti da je odeljenje interne medicine jedan od nosećih stubova zdravstvene zaštite u opštoj bolnici Jagodina. Odeljenje neurologije. Neurologija je medicinska disciplina koja istražuje strukturu, funkcije i bolesti nervnog sistema. Posebno se bavi opisom i objašnjenjem kliničke slike bolesti prouzrokovane patološkim procesima i lezijama u određenim strukturama nervnog sistema ili poremećajima u njegovom funkcionisanju. Odeljenje neurologije opšte bolnice u Jagodini kao zasebna organizaciona jedinica počelo je sa radom 2006. godine. Ipak, početak rada ovog odeljenja vezuje se za 1985. godinu, kada je formiran cerebrovaskularni blok. Danas odeljenje čine tri funkcionalne jedinice: specijalističko-konsultativna ambulanta, stacionarni deo, kabinet za dijagnostiku, koji obuhvata EEG, EMNG i kolor Doppler krvnih sudova vrata. Kroz kabinete se godišnje dijagnostikuje oko 1500 pacijenata. U kabinetu za EEG dijagnostiku godinu dana unazad pružaju se usluge i za one najmlađe pacijente, to jest radi se EEG dijagnostika za decu. Lekari i ostalo medicinsko osoblje zdravstvenim osiguranicima 24 časa dnevno pružaju specijalističku i stacionarnu zdravstvenu zaštitu na sekundarnom nivou, koja obuhvata prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, specijalističko-konsultativne preglede, dijagnostičku obradu i lečenje pacijenata. Odsek dermatovenerologije sa kabinetom za alergološka ispitivanja. Dermatologija je nauka o koži. To je jedinstvena specijalnost koja obuhvata medicinske i hiruške aspekte. Dermatolog se stara o bolestima u najširem smislu reči, kao i o nekim kozmetičkim problemima kože, kose i noktiju. Odsek dermatovenerologije radi u sklopu opšte bolnice Jagodina. Ovaj odsek obavlja specijalističko-konsultativne preglede iz oblasti dermatovenerologije i alergologije i vrše se intervencije iz ovih oblasti zdravstvene delatnosti. Prosečno se na godišnjem nivou obavi oko 17.500 specijalističkih pregleda, 500 konsultacija i oko 34.000 intervencija. Zaposleni se trude da zdravstvenim osiguranicima pruže stručnu i kvalitetnu zdravstvenu uslugu sa što manje čekanja i zadržavanja uz maksimalnu ljubaznost.
odsek onkologije sa dnevnom bolnicom. Onkologija je specijalizovana disciplina medicine koja se bavi tretmanom kancera i tumora. Služba je osnovana 15. novembra 1994. godine prelaskom doktora Milice Pingović iz Zdravstvenog centra Ćuprija i kao dispanzerska služba radi do 2002. godine, kada je registrovana i dnevna bolnica i poliklinički deo. Opremljena najsavremenijom opremom, laminarna komora za rastvaranje citostatika sa karbonskim filterom u prijatnom ambijentu i sa kablovskom televizijom za pacijente. Obavljaju se preventivni pregledi, kontrolni pregledi obolelih i kurativni. Lečenje već obolelih pacijenata hemioterapijom, hormonskom terapijom, simptomatskom terapijom, pleuralnom punkcijom i ostalim vidovima terapija. Od samog osnivanja službe proteže se imidž jedne od najprijatnijih službi za boravak pacijenata bez obzira na težinu njihove bolesti, što potvrđuju u mnogim pismenim i usmenim pohvalama. Odeljenje opšte hirurgije sa urologijom. Hirurgija je posebna disciplina i veština medicine koja se bavi lečenjem oboljenja i povreda manuelnim postupcima ili operacijama uz pomoć specijalnih instrumenata. Savremena hirurgija nije samo manuelna delatnost, nego zahteva usvajanje i primjenu znanja iz bazičnih i kliničkih medicinskih disciplina, kao i ovladavanje modernim tehnološkim saznanjima. Odeljenje opšte hirurgije sa urologijom opšte bolnice u Jagodini je odeljenje sa dugogodišnjom tradicijom i velikim iskustvom zaposlenih, koje se prenosi sa generacije na generaciju, ali i koje se stalno nadograđuje uz kontinuirano medicinsko usavršavanje i edukaciju. Na ovaj način stiču se nova stručna znanja i uvode nove operativne tehnike, što je uz profesionalan odnos prema pacijentima i nesebični angažman svih zaposlenih rezultiralo ponovnim preuzimanjem liderske uloge u regionu. Odeljenje ortopedije i traumatologije. Ortopedija je medicinska specijalnost koja proučava, sprečava i leči bolesti, deformacije i povrede sistema za kretanje. Traumatologija je grana medicine koja se bavi hitnim prijemom i lečenjem povreda lokomotornog sistema. Za odeljenje ortopedije i traumatologije opšte bolnice u Jagodini sa sigurnošću se može reći da je u punoj ekspanziji razvoja. U veoma kratkom vremenskom periodu pređen je put od male i nerazvijene organizacione jedinice do odeljenja o kojem se govori u superlativima. Ovo odeljenje je kadrovski, stručno, prostorno i u svakom drugom pogledu osposobljeno za pružanje svih vrsta usluga, intervencija, odnosno operativnih zahvata iz domena ortopedije i traumatologije. Sastoji se od tri komplementarne cjeline koje čine specijalističko-konsultativna ambulanta, stacionarni deo sa 15 bolesničkih postelja, koje još uvek deli prostor sa odeljenjem opšte hirurgije, ali čije se preseljenje i proširenje očekuje vrlo brzo, dve zasebne operacione sale i gde se godišnje izvrši preko 300 najsloženijih ortopedsko-traumatoloških hiruških zahvata. Može se izvući jasan zaključak da je odeljenje ortopedije i traumatologije opšte bolnice u Jagodini postavilo nove standarde u organizaciji i radu, što je po svim relevantnim pokazateljima rezultiralo preuzimanjem liderske uloge u regionu. Odsek za oftalmologiju. Oftalmologija je grana medicine koja se bavi prevencijom i lečenjem oboljenja organa vida. Odsek za oftalmologiju danas kadrovski čine tri oftalmologa
5 medicinskih sestara i 1 kartotekar. U posljednjih nekoliko godina poboljšana je opremljenost odseka, tako da sada ima 2 ordinacije sa previjalištem, kao i mračnu sobu za pregled pacijenata. Odsek radi u 2 smene i godišnje se u njemu obavi preko 19.000 specijalističko-konsultativnih pregleda. Odsek za otorinolaringologiju. Otorinolaringologija je medicinska nauka koja se bavi proučavanjem i lečenjem bolesti uha, nosa i grla. ORL služba u Jagodini osnovana je 7. januara 1975. godine. Osnivač službe bio je dr. Đorđe Đorđević, prvi otorinolaringolog u Zdravstvenom centru Jagodina. Prethodnih godina poboljšana je opremljenost, tako da sada odsek raspolaže sa 2 opremljene specijalističke ordinacije, previjalištem, audio-vestibularnim kabinetom sa savremenim audiometrima, timpanometrom i aparatom za otoakustične emisije, elektroinstamografom, kabinetom za alergološka ispitivanja, novim inhalatorijumom. Rad službe se obavlja u 2 smene, sa stalnom pripravnošću lekara. Postoji i stalna međusobna saradnja sa Školom za decu oštećenog sluha 11. maj, kao i Gerontološkim centrom u Jagodini. Služba za ginekologiju i akušerstvo sa neonatologijom. Ginekologija je grana medicine koja se bavi dijagnostikom i lečenjem bolesti ženskog reproduktivnog sistema. Naziv ginekologija potiče od grčkih reči gine, žena, i logos, nauka, tako da je ginekologija u bukvalnom prevodu nauka o ženama. Moderna ginekologija je usko povezana sa akušerstvom, te proučava i prati promene u ženskom telu vezane za trudnoću i porođaj, od momenta začeća do kraja postpartalnog perioda. Ginekološko-akušersko odeljenje u Jagodini postoji još od osnivanja bolnice. Danas je to savremeno opremljena služba koja u svom sastavu sadrži prijemnu ginekološku ambulantu, stacionar ginekologije, 2 ginekološke operacione sale sa jedinicom intenzivne nege, porodilište sa 2 porođajne sale i jedinicom intenzivne nege, odeljenje babinjara i jedinicu neonatologije. Na odeljenju radi 9 ginekologa, od toga 1 doktor medicinskih nauka, 2 primariusa, 3 specijalista perinatologije, a ostali su specijalisti ginekologije i akušerstva, 2 neonatologa, od kojih je 1 primarius, 21 sestra, 13 babica i instrumentara. Kako je prioritet lokalne samouprave u Jagodini podsticaj i povećanje nataliteta, ova služba još više dobija na značaju, a kvalitet rada i kvalitetna zdravstvena usluga su na prvom mestu. Služba za pedijatriju. Pedijatrija je grana medicine koja je definisana objektom svog interesa, detetom od rođenja do kraja adolescencije. To je, prema tome, medicina razvojnog doba. Služba za pedijatriju opšte bolnice Jagodina u posljednjih nekoliko godina dostigla je visok nivo profesionalnosti u pružanju zdravstvenih usluga. Trenutna kadrovska struktura u ovoj službi broji 9 lekara i 17 medicinskih sestara. Među lekarima tu su primarius, subspecijalisti i specijalisti pedijatrije, odnosno 2 pulmologa, gastroenterohepatolog, kardiolog, hematolog, neurolog, psihijatar, pedijatar i 1 lekar na specijalizaciji. Specijalistička ambulanta pri odeljenju radi svakog radnog dana i u njoj se godišnje obavi preko 5.000 specijalističko-konsultativnih pregleda, dok se stacionarno godišnje leči blizu 2.000 pacijenata.
služba za psihijatriju. Psihijatrija je medicinska disciplina koja se bavi proučavanjem porekla, mehanizama i procesa nastanka, oblika, rasprostranjenosti i lečenja psihičkih bolesti i poremećaja. Služba za psihijatriju u Jagodini osnovana je januara 1977. godine sa dispanzerom za mentalno zdravlje. Marta iste godine u okviru službe počela je sa radom psihijatrijska dnevna bolnica, inače drugo odeljenje tog tipa u Srbiji. Prvi je započeo Institut za mentalno zdravlje Beograd. Trenutno u službi je zaposleno petoro specijalista, dva specijalizanta, dva klinička psihologa, socijalni radnik, jedan radni terapeut, 15 medicinskih sestara, tehničara. Služba pruža usluge dijagnostike, psihoterapije i farmakoterapije. Odeljenje za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja. Odeljenje za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja osnovano je septembra 2006. godine, a zvanično je počelo sa radom marta 2007. godine. Tokom godina razvoja prevaljen je put od male organizacione jedinice do odeljenja koje predstavlja jedan od stubova zdravstvene zaštite u opštoj bolnici Jagodina. Potvrda kvalitetnog, stručnog i profesionalnog rada potvrđena je od strane Agencije za akreditaciju Republike Srbije, koja je rad ovog odeljenja po svim zadatim kriterijumima ocenila visokim ocenama. Trenutno je zaposleno 7 lekara i 14 medicinskih sestara tehničara, koje pored stručnog, požrtvovanog rada krasi jedinstveni duh zajedništva i pozitivna radna atmosfera. Odeljenje anestezije sa reanimatologijom. Anestezija je medicinska metoda anesteziologije, koja uz primjenu anestetika i drugih lekova u organizmu čovjeka dovodi do isključenja bola i lekovima izazvanog sna i mogućnost vraćanja organizma u normalno stanje nakon prestanka njihove primjene. Odeljenje anestezije sa reanimatologijom opšte bolnice u Jagodini osnovano je 18. maja 1990. godine. Danas u službi radi 7 lekara specijalista anesteziologije sa reanimatologijom, dok je 1 lekar na specijalizaciji i 10 tehničara anestetičara. Odeljenje za laboratorijsku dijagnostiku. Odeljenje za laboratorijsku dijagnostiku opšte bolnice Jagodina osnovano je 1. januara 2008. godine, a na sadašnjoj lokaciji počelo je sa radom 12. marta 2008. godine. Godišnje se na ovom odeljenju primi oko 100.000 pacijenata, što stacionarnih, što ambulantnih, a u istom periodu uradi se oko 900.000 analiza. Zahvaljujući aparatima najnovije generacije, paleta testova je vrlo raznovrsna i uključuje oko 150 različitih biohemijskih, hematoloških, imunohemijskih parametara, testova, hemostaze i pregleda urina. Redovno se izvršava unutrašnja i spoljašnja kontrola kvaliteta rada, koju sprovodi Institut za medicinsku biohemiju Kliničkog centra Srbije. Kvalitet našeg rada potvrđen je visokim ocenama od strane ocenjivača Agencije za akreditaciju Republike Srbije. Odeljenje transfuziologije. Odeljenje transfuziologije opšte bolnice u Jagodini ima 9 zaposlenih tehničara sa 5. stepenom stručne spreme i 2 lekara specijalista transfuziologije. Odeljenje poseduje aparaturu zadnje generacije i opremljena je kvalitetnim frižiderom za skladištenje i čuvanje krvi i krvnih derivata.
Odeljenje transfuziologije Opšte bolnice u Jagodini ima odličnu saradnju sa aktivistima Udruženja davalaca krvi i Crvenim krstom u Jagodini, tako da se na godišnjem nivou održe mnogobrojne akcije davanja krvi u kojima je sam odaziv davalaca veliki. Odeljenje mikrobiologije. Mikrobiologija u Jagodini osnovana je 1972. godine. Odeljenje mikrobiologije Opšte bolnice u Jagodini danas predstavlja savremeno opremljeno odeljenje. Godišnje se na ovom odeljenju obradi 20.000 ambulantnih pacijenata, 4.000 pacijenta na stacionarnom lečenju, te se uradi oko 80.000 analiza. Raznovrsnost analiza, prilagođenost potrebama Opšte bolnice i Doma zdravlja u Jagodini, ljubaznost i stručnost osoblja čine ovo odeljenje atraktivnim i interesantnim za saradnju. Odeljenje za patološku, patoanatomsku, patohistološku dijagnostiku sa kabinetom za citodijagnostiku i kabinetom za medicinsku genetiku. Patologija je nauka o bolestima. Izučava morfološke i fiziološke promene nastale usled bolesti ili povreda. Odeljenje patologije u Jagodini osnovano je aprila 2006. godine i sastoji se od tri komplementarna dela. Odeljenje za patološku i patoanatomsku dijagnostiku, kabineta za citodijagnostiku i kabineta za medicinsku genetiku. Na odeljenju se obavlja i ekstempore dijagnostika, uglavnom dojke, fetalne i pedijatrijske obdukcije, citodijagnostika, najčešće eksfoliativna ginekoloških briseva, tako i punkciona, se obavlja kako kao preoperativna, tako i kao screening metoda. Odeljenje za radiološku i ultrazvučnu dijagnostiku. Radiologija je grana medicine koja se prevashodno bavi otkrivanjem bolesti i povreda, odnosno dijagnostikom. Odeljenje za radiološku dijagnostiku Opšte bolnice Jagodina postoji već pola veka. Bavi se klasičnom radiologijom, to jest dijagnostikom respiratornog, digestivnog, urinarnog i lokomotornog sistema. Poseduje savremeni mamograf na kojem se radi dijagnostika dojke. Ovo odeljenje u svom sastavu ima i aparate za ultrazvučnu dijagnostiku abdomena, dojke, štitne žlezde, krvnih sudova na kojima radi visokoprofesionalan i odgovarajuće edukovan kadar. Odeljenje za radiološku i ultrazvučnu dijagnostiku godišnje primi i obradi preko 30.000 zdravstvenih osiguranika. Odeljenje za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Termin rehabilitacija nastao je od latinske reči rehabilitatio, koja se u medicinskoj terminologiji odnosi na onesposobljenu invalidnu osobu, a prevedena na naš jezik mogla bi da znači osposobljavanje. Odeljenje za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u Jagodini osnovano je 1. aprila 1980. godine, a od 1. maja 2013. godine u sastavu je Opšte bolnice u Jagodini. Odeljenje je opremljeno savremenim aparatima, hidroblokom i bazenom, a zbog specifičnosti pružanja terapijskih, preventivnih i dijagnostičkih usluga podeljena je na 11 terapijskih jedinica. Rehabilitacioni tretman zdravstvenim osiguranicima pruža se kako u okviru ambulante, tako i u stacionarima Opšte bolnice Jagodina. Odeljenje za medicinsko snabdevanje, bolnička apoteka. Bolnička apoteka Opšte bolnice u Jagodini obezbeđuje sigurno upravljanje lekovima i medicinskim sredstvima od strane kvalifikovanih osoba. Sve aktivnosti apoteke su jasno definisane procedurama i radnim uputstvima,
koja su u skladu sa profesionalnim standardima, dobre apotekarske prakse i dobre distributivne prakse. Time je postignuta uniformnost u radu, kao i minimalizovanje mogućnosti da dođe do greške u radu. Postoje i redovno se evidentiraju procedure za rukovanje narkotikom i kontrolisanim supstancama. Odeljenje za pravne, kadrovske i opšte poslove, Odeljenje za ekonomsko-finansijske poslove i Odeljenje za automatsku obradu podataka. Širok je dijapazon poslova koji se obavljaju u okviru ova tri odeljenja, ali uopšteno možemo ih nazvati administracijom koja se stara da isplanira, pravno sagleda, finansijski podrži i informatički obradi sve aktivnosti, ali u isto vreme veoma značajne za funkcionisanje opšte bolnice u Jagodini. Odeljenje za tehničke i druge slične poslove. Odeljenje za tehničke i druge slične poslove čine pet odseka. Odsek za sterilizaciju, odsek za ishranu bolesnika, odsek za održavanje higijene, odsek za tehničke poslove, odsek za sanitetski, medicinski i uslužni transport. Odsek za sterilizaciju kadrovski čine dvojica medicinskih tehničara koji sprovode i kontrolišu sterilizaciju materijala. Centralna sterilizacija opšte bolnice u Jagodini smeštena je u zasebnom, za ovu namenu prilagođenom prostoru, a sterilizacija materijala se obavlja kako za potrebe opšte bolnice Jagodina, tako i za potrebe doma zdravlja u Jagodini. Odsek za ishranu bolesnika, u skladu sa svojim nazivom, svakodnevno vodi brigu o ishrani bolesnika na stacionarnom lečenju u opštoj bolnici Jagodina. Odabir namirnica, izrada jelovnika, priprema i podela obroka bolesnicima posao je koji svakodnevno obavljaju jedan dijetetičar nutricionista, 4 kuvara, jedan pomoćni kuvar i 12 servirki. Odsek za održavanje higijene ukupno ima 38 spremača. Svi oni zajedno staraju se da higijena u opštoj bolnici Jagodina bude na najvišem mogućem nivou. Odsek za sanitetski, medicinski i uslužni transport kadrovski čine vođa grupe vozača i sedmorica vozača sanitetskih vozila. Kako se vreme između života i smrti ponekada deli sekundama, perfektna organizacija rada i požrtvovanost zaposlenih ovog sektora uveliko su doprineli da mnogi životi budu spaseni.